Dobar dan, moje ime je Ivana Lukina, vi pratite vesti radiotelevizije Stara Pazova. Krizni štab donao je odluku o dodatnom popuštanju mera, pa će tako od danas ugostiteljski objekti moći da rade svaki dan do ponoći i u otvorenom i u zatvorenom prostoru. Članica kriznog štaba Darija Kisić-Tepavčević rekla je da poslednje bioskopske projekcije mogu da počnu u 23 sata i da do tog vremena mogu da rade i njihove blagajne. Trafike i kiosci moći će da rade 24 sata. Takođe, kongresi, poslovni i naučni u zatvorenom prostoru moći će da okupe maksimalno 200 osoba, dok je raniji maksimum bio 100 osoba. Takođe, ukida se i besplatan PCR test za naše građane koji putuju u Nemačku. Epidemiolog i član kriznog štaba Predrag Kon izjavio je da se epidemiološka situacija u Srbiji stabilizuje i da se očekuje da će tokom juna doći do daljeg opadanja aktivnosti koronavirusa. On je međutim upozorio da još nije dovoljno veliki broj vakcinisanih, te da postoje takozvani džepovi, odnosno mesta gde osetljive grupe mogu da se zaraze. Jedini način koji bi nam obezbedio mirnije leto je vakcinacija protiv koronavirusa više od 50% punoletnih građana u junu. Izjavio je državni sekretar u Ministarstvu zdravlja Mirsad Đerlek i naveo da se zalaže za uvođenje novih modela za stimulaciju vakcinacije. Od ponoći kada je počela prijava građana koji su do 31. maja primili makar jednu dozu vakcine za pomoć od 3000 dinara, pa do danas u 13.30 časova za tu vrstu pomoći se prijavilo 397.707 građana, kažu za Tanjug u Ministarstvu finansija. Građani za tu pomoć koju daje država mogu da se prijave preko sajta Uprave za trezor. Prijava će trajati do 15. juna, dok će u petak 4. juna početi i prijava telefonom. Epidemiološka situacija u Staropazovačkoj opštini je solidna, a vakcinacija teče po planu uz dobro interesovanje sugrađana. Od početka imunizacije podeljeno je skoro 33.000 vakcina u obe doze. Najnoviji podaci Zavoda za javno zdravlje Sremska Mitrovica pokazuju da je za 24 sata u Staropazovačkoj opštini potvrđen samo jedan novo zaražen, dok trenutno ima 37 aktivnih slučajeva. Novina je da Pfizerovu vakcinu u našoj sredini sada mogu da prime i deca od 16 do 18 godina uz potvrdu izabranog pedijatra i prijavu preko e-uprave, saznaje radiotelevizija Stara Pazova od nadležnih lekara u Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa delegacijom kompanije Rio Tinto na čelu sa izvršnim direktorom te kompanije, sa kojim je razgovarao o tekućim i potencijalnim projektima, kao i o modalitetima sveobuhvatne saradnje koja se ne bi ograničavala samo na istraživanje i eksploataciju ruda, već i na širi ekonomski razvoj Mačvanskog okruga i cele Srbije. Predstavnici kompanije su informisali predsednika Vučića o dosadašnjem toku rada u Srbiji i naglasili da će do kraja tekuće godine završiti fazu studije opravdanosti, kao i studiju u proceni uticaja na zaštitu životne sredine u cilju početka eksploatacije minerala jadarita. Do kraja 2021. godine u projekat Jadar i u geološka istraživanja biće investirano ukupno 450 miliona dolara. Danas se obeležava Svetski dan mleka, koji je u našoj zemlji prvi put obeležen 2011. godine. U svetu ova tradicija postoji od 2000. godine, a započela je Organizacija Ujedinjenih nacija za poljoprivredu i hranu sa ciljem promocije zdravog načina života. U Srbiji već šestu godinu za redom cena sirovog mleka se nije menjala, a ovoga trenutka iznosi čak ispod 30 dinara po litru, kaže za RTV predsednica Saveza udruženja odgajivača goveda Srbije Sanja Bugarski. Proizvođači mleka u Srbiji ne vide svetlo na kraju tunela, jer sve okolnosti utiču na to da se ova proizvodnja konstantno smanjuje. Ova grana poljoprivrede osjeća jako velike posljedice zatvaranja zbog epidemije koronavirusa, jer je jako mala potražnja na tržištu. Ministar poljoprivrede Branislav Nedimović je prilikom nedavne posete Staroj Pazovi rekao da se nada rešenju ovog problema nakon popuštanja epidemioloških mera.
Lokalna fondacija Stara Pazova dodeljuje od 50 do 150 hiljada dinara za sprovođenje najboljih ideja građana u delo. Ukupni fond kojim fondacija na ovom konkursu raspolaže je 705 hiljada dinara. Ovo je prvi konkurs lokalne fondacije Stara Pazova koja se formira uz podršku Trag fondacije, a novac koji će biti dodeljen prikupljen je od lokalnih preduzetnika, kompanija i pojedinaca i Trag fondacije koja je prikupljeni iznos duplirala. Cilj je da se do kraja ove godine prikupi 15.000 evra, što će biti ukupno 30.000 evra zbog dupliranja odnosa za sprovođenje lokalnih akcija građana. Potrebno je samo da se svi zainteresovani građani prijave najkasnije do 30. juna 2021. godine, a svi detalji i uslovi objavljeni su na sajtu lokalne fondacije Stara Pazova. Narodna biblioteka Dositej Obradović obaveštava čitaoce da od danas, 1. juna, ponovo imaju slobodan pristup policama i biranju knjiga u svim ograncima na teritoriji Staropazovačke opštine. Pozivamo sve sugrađane koji su u mogućnosti da sutra dođu u pozorišnu salu u Staru Pazovu i da od 18 do 21 čas prisustvuju humanitarnoj radionici za Stefana Subotića koji se godinama bori sa teškom bolešću. Stefanu se opet pogoršalo zdravstveno stanje i morao je da otputuje u Nemačku. Broj mjesta za prisustvo radionici je ograničen na 100, a učešće u istoj možete obezbediti kupovinom karte u iznosu od 1.500 dinara. Edukativni centar Brain Pazova, organizator je ove humanitarne radionice na koje će govoriti Branka Tešić, autor i predavač programa pod nazivom Psihologija uspeha, sidro za sreću. Biće to veče pozitivne energije, a dolaskom ćete učiniti dobro i Stefanu, a i sebi. Novak Đoković duelom protiv Amerikanca tenisa Sandgrena otpočinje učešće na ovogodišnjem Roland Garrosu. Meč je zakazan za sam kraj programa danas oko 21 sat. U pitanju je 66. igrač sveta, ali koji je pobedio u svega 3 meča u 2021. godini, a uz to ima i 10 poraza. Đoković je do sada pobedio u sva 3 duela protiv ovog igrača. Sutra promenljivo oblačno vreme, na istoku i jugoistoku ponegde sa kratkotrajnom kišom ili pljuskom uz mogućnost pojave grmljavine. Vetar slab i umeren, severni i severozapadni. Najniža jutarnja temperatura od 7 do 12, a najviša dnevna od 19 do 23 stepena. Hvala vam što ste i danas pratili vesti Radio Televizije Stara Pazova. Prijatno!